Pored predstavnika lokalne samouprave Užica i Užičke kancelarije za mlade, radnu grupu za realizaciju agri projekta podrške mladim poljoprivrednim proizvođačima sa područja grada Užica, čine i Poljoprivredna savjetodavna služba Užice, Privredna komora, Centar za organsku poljoprivredu i Užički zadružni savez. U fokusu su nam mladi poljoprivrednici do 40 godina koji se već bave poljoprivredom ili su zainteresovani za poljoprivredu. Ovo su, ako malo bolje pogledamo, i neke mere zapošljavanja mladih u jednoj oblasti koja je jako perspektivna u našem kraju. Tako da Kancelarija za mlade u saradnji sa opštinom i sa radnom grupom koja je danas održala sastanak ima za cilj da kao jedna savjetodavna služba koja je spremna da izađe u susret mladim poljoprivrednicima. Sastanak je izuzetno bitan zato što je ovo prvi put u gradu Užicu da se svi ovi akteri skupe na jedno mesto i da razmišljaju o tome šta mogu da urade i kako da doprinesu razvoju sela i poljoprivrede u gradu Užicu. A prvi zadatak ove radne grupe je da se obiđu sva užička sela, da se napravi relevantna baza podataka o mladim ljudima koji žive na selu, koji žive od poljoprivrede ili nameravaju da se aktivnije uključe u poljoprivrednu proizvodnju. Da vidimo koji su to ljudi, koji su to njihove potrebe, da vidimo njihova interesovanja, čime su zadovoljni, čime nisu zadovoljni. Također da ih uputimo do nekih fondova, da li Evropske unije, da li lokalne samouprave, da li fondova Republike Srbije, koje su to subvencije. Akcenat u Agri projektu stavljen je na edukaciju mladih poljoprivrednika. Da se mladima pomogne na taj način što bi se pri lokalnoj samoupravi formirao jedan stručni tim za pravljenje ili pomoć za pravljenje projekata, te bi ušao jedan agronom, ekonomista, pravnik i još neko da se olakša i ubrza pravljenje projekata. Predloženo je da se formira udruženje mladih poljoprivrednika, da probamo da se to radi do nove godine. Od nove godine upravo i zvanično kreće realizacija Agri projekta koji se sprovodi preko Ministarstva omladine i sporta, a sve uz podršku Evropske unije.